السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže u knjizi Filozofija učenja Islama, obećani Mesija je zapisao 8 načina da shvatimo i prepoznamo uzvišenog Allaha i da povećamo našu vjeru u njega. I ovo je također potrebno da bi ispunili svrhu našeg stvaranja. Ja ću spomenem jednu od ovih u sljedećem dijelu pisanja obećanog Mesija alejhi selama. A on je to objasnio u 5. načinu od tih 8. 5. način koji ćemo ovo da postignemo jeste da mi se žrtvujemo na Allahovom putu. To jeste da tražimo Allaha na taj način da mi trošimo za njegova dobra djela na njegovom putu. I da dajemo sve od sebe na ovom njegovom putu, pa i naše živote. I svoj razum da jednostavno koristimo na njegovom putu. Kao što je rečeno u časnom Kur'anu, Džahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين جاهدوا فينا لنهدينهم subulana. Što znači trudite se na njegovom putu i ulažite svoj imetak i svoje živote i sve što imate i što smo god vam mi dali, da li to inteligencija ili znanje ili razumijevanje, sve koristite na našem putu. I mi sigurno ćemo da uputimo one koji koračaju na našem putu. Onda obećani Mesija spominje jedan način na koji mi možemo da pridobimo ljubav uzvišenog Allaha. On kaže, nemoguće je za vas da volite bogatstvo kao što volite Allaha. Možete da volite samo jedno od ovog dvoga.
Sretan je onaj od njih koji voli Allaha. Ako bilo ko od vas voli njega i troši na njegovom putu, siguran sam da njegovo blago, njegova imovina će da bude veća od drugih. Jer blago ne dolazi samo od sebe, radije dolazi sa Allahovim određenjem i njegovom nafakom. Kogo da nešto od svoje imovine radi uzvišenog Allaha, sigurno će to da dobije nazad. Ali onaj koji voli svoju imovinu, svoje blago i ne služi na Allahovom putu, kao što bi to trebao, zasigurno će da izgubi i to bogatstvo. On dalje govori, trebalo bi da svaki član naše zajednice odvoji nešto za čendu, za mjesečnu članarinu. I kogod ovo uradi radi milosti uzvišenog Allaha, Allah će zauzvrat blagosloviti njegovu imovinu. Obećani Mesija nekad kaže ljudi su ili ne znaju ili su novi u džamatu ili jednostavno to nekako zapostave i ne daju na finansijski se ne žrtvuju. Naša dužnost je da ih podsjetimo i učimo o ovome. I da ih savjetujemo da ako su oni stvarno stvorili istinsku vezu sa uzvišenim Allahom, onda trebaju da žrtvuju se na Allahovom putu finansijski. Uz Allahovu milost, hiljadama stotina ljudi, ovakvih ljudi je u našoj zajednici. Kada im se podstakne na važnost finansijskog žrtvovanja, oni pokušavaju što više da to povećaju, da bi postigli ljubav uzvišenog Allaha. Hazur kaže, ovo je također razlog zašto ja uvijek govorim ljudima koji su članovi odbora da podstiču ove nove članove u Ahmedije muslimane da trebaju da učestvuju u finansijskoj žrtvovanju. Ako osoba može da da jedan peni, oni to trebaju da urade prema svojim mogućnostima. Možemo da vidimo, na primjer, u nekim siromašnim zemljama, u Africi, čak i ovdje Hazur kaže da neki ljudi koji su imućni, oni daju čendu ovu mjesečnu članarinu za svoje rođake ili porodicu. Uistinu Hazur kaže, ovo je vrlo dobro djelo, ali također ovi ljudi prema svojim mogućnostima trebaju da učestvuju. Iako su siromašni. Svrha ovoga nije da mi skupljamo pare. Radije to mi dajemo žrtvovanje radi Allaha religije, da bi mi postigli njegovu ljubav. Onda kad god ovi članovi odbora to rade i, na primjer, ako je neko platio za svog rođaka i oni to stave kao da je to rođak taj platio ili u tom smislu, to nije u redu. Nekada ovo dođe do mene, ovi komentari i prigovori u vezi ovoga. Ja inače mogu da vidim kad dobijem reporte u vezi financija da oni ljudi koji nisu toliko uspješni finansijski, mislim na to, da jednostavno oni više žrtvuju nego neki ljudi koji su vrlo imućni. Ja često spominjem njih u svojim hudbama, ove ljude koji imaju tako malo, a žrtvuju se puno na Allahovom putu. Hazur kaže, osoba kad je bogata i kad djeljuje, to za njih skoro da nije nikakvo žrtvovanje,
na način na koji udjeljuju, ali na primjer možemo da vidimo neke ljude koji stvarno nemaju nešto puno da udjele, ali oni se toliko žrtvuju samo da bi postigli Allahovu ljubav. I ovo je vrlo, vrlo iznenađujuće kad vidimo ovo. Mi imamo te primjere takvog načina u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. Jednom obećani Mesija njemu je trebalo neki iznos novca da objavi knjigu. Kad je ova osoba dobio naređenje da u njegovom džamatu prikupi neki iznos, on, iako nije bio puno bogat, on je dao taj sav iznos i nije rekao džamatlijama da on skuplja za to. U svakom slučaju kad je on to dao, to jednostavno su mislili da je to taj džamat prikupio, ali neko vrijeme poslije obećani Mesija je sreo jednog džamatliju iz tog grada i kao kako su oni pomogli kad je tada njemu bila potreba da on izda tu knjigu. Taj čovjek jednostavno nije znao o čemu se radi i kad poslije se to sve obznanilo, onda je bilo rečeno da je taj munši Zafer Ahmed Zahib dao sve od sebe i onda su ti džematlije, oni su bili nezadovoljni kao zašto njima to nije također bila data prilika da i oni na Allahovom putu učestvuju. Taj munši Zafer Ahmed Zahib, on je prodao neki nakit od svoje žene da bi to mogao da ispuni, a ovaj drugi munši Zafer Ahmed Zahib, ja mislim da se tako zvao, on se bio dugo vremena kao ljut na njega zato što jednostavno on nije rekao svima tu da obećani Mesija skuplja za ovu knjigu. Uzvišeni Allah je blagoslovio obećanog Mesiju sa takvim ljudima koji su uvijek bili spremni da mu pomognu, a to su oni dobili taj primjer od ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazur kaže, to se nije zaustavilo u prošlosti i dan danas ovo se je nastavilo. Mi možemo da vidimo kako ljudi sebe stave u neku tešku situaciju, ali oni uvijek učestvuju kad god džamat nešto traži. A kako onda oni vide da njih uzvišeni Allah blagoslovi, jer Allah nikada ne ostaje dužan. Hazur kaže, sada ću da spomenem neke događaje u vezi ovoga. Danas najavljujem novu godinu za Vakfe Džadid i ovi svi komentari i događaji će biti povezani u vezi Vakfe Džadid. Lokalni misionar iz Gambije piše da novi Ahmedi član Abdullah Džahu Saheb, koji živi u nekom selu blizu tu, on je prikupio svoje usjeve, kukuruz i još nešto, ali u zadnje nekoliko godine uopšte mu nije dobro uspijevalo. On je ove godine prodao jedan usjev, sve što je prikupio, ubro i to je sve dao za svoj Vakfe Džadid. Nadajući se da uzvišeni Allah mu blagoslovi njegovu farmu i uzgoj. On kaže, rezultat ovog njegovog davanja na Allahovom putu, uzvišeni Allah je toliko blagoslovio da je on 3 puta više imao tih usjeva. I poslije toga on je još dao 1000 dalasi njihove valute za Vakfe Džadid. Onda član Usman Sahib, koji živi također u nekom selu u Gbi, on je rekao da za prošlu godinu da će dati jednu korpu kukuruza za Vakfe Džadid. Hazur kaže, osoba koja je bogata, oni daju
$1000, do ovih šilinga ili drugih valuta, neki po 5000, ali oni inače imaju stotinama hiljada, znači novca. I to kad usporedimo, to i nije neki veliko žrtvovanje. Ali ovi ljudi koji žive od tih kukuruza i drugih žitarica, to je veliko žrtvovanje za njih. Za nas koji živimo u gradovima i koji smo imućni, to nije ništa, ali za njih je veliko žrtvovanje. On kaže, iako prije na godinu samo je imao 12 vreća kukuruza i bilo mu je vrlo teško da se prehrani s tim, on je ispunio svoje obećanje i dao je tu korpu kukuruza. On kaže, rezultat toga je bio da ove godine je imao 30 vreća kukuruza i još 15 vreća neke druge žitarice. Kao što možemo da vidimo, i malo žrtvovanje iskreno je prihvaćeno od uzvišenog Allaha i on to vrati mnogostruko više. I ovako oni jednostavno povećaju svoju vjeru prema uzvišenom Allahu. Još jedan primjer gdje možemo da vidimo blagoslove Allaha uzvišenog. Mualim iz Kameruna piše, kad je Ahmedu sahib novi član iz nekog sela bio informisan u vezi vakfe džedida, on je rekao da može da da 2 korpe kukuruza. On je rekao da njegova farma također uzgoji nisu dobri i čak i vlada njihova je pomagala im da farmerima, ali su oni morali da plati neki udio, on nije mogao ni to da priušti. I onda mu je ovaj mualim rekao, ti počni da klanjaš tahadžud, to jeste dobrovoljni namaz prije sabaha. Prije nekoliko dana on je, ovaj mualim kaže, došao kod mene i kaže, uzvišeni Allah je uslišao naše molitve. Ja nisam morao da platim vladi ništa, oni su mi sami dali pumpu za navodnjavanje, tako da može da dovodi vodu u svoje usjeve. I još su mu dali 500.000 tih njihovih francs da kupi žitarice. On je počeo da se trudi naporno da radi na svojoj farmi i on kaže, uzvišeni Allah, radi toliko malo moga žrtvovanja 2 te korpe kukuruza mi je dao sve ovo. I onda kao rezultat toga on je poduplao svoju donaciju za vakfe džedid. Drugi misionar piše u vezi bračnog para koji su žive jedinstven život, nemaju baš nešto mnogo, ali oni uvijek žive na nekom otoku, oni uvijek, znači svaki mjesec odvoje u jednu kutiju u koju odvoje za članarinu, za donacije, za neku dobrobitnu projekat u džamatu i nekad misionari ne dođu tu u njihovo mjesto i nakon godinu dana. I kad je misionar došao, oni su prilično dosta prikupili za tu cijelu godinu i oni su mu rekli, mi znamo da mi ovo radimo, ali uzvišeni Allah nam vraća dosta više. Također ih je neko u vezi nečega prevario i naplatio im je više. I oni su se zapitali zašto je to tako bilo i onda su shvatili da oni nisu davali tačan iznos koji mi kao članovi džamata trebamo dajemo. I otac su uvijek pravilno odvajali svoje zarade i to im je nešto bilo što su obavezno radili. Oni kažu, mi nemamo mira dok naš iznos donacije ne bude stavljen u tu kutiju u koju oni skupljaju dok misionar im ne dođe.
Ovo je još jedan primjer kako uzvišeni Allah reformiše ljude preko nekih i gubitaka. Bashiruddin Saib, misionar iz Indonezije, piše: jedan član je dao veliki iznos indonezijskih novaca, mada to njihova valuta je vrlo niska za naše standarde, ali za njih je velika. Nekoliko dana poslije neko mu je prodao neko zemljište za 15 miliona njihovih. Nekoliko dana ili sedmica poslije neko je tad kupio to od njega za 50 miliona njihovih. On piše da on čvrsto vjeruje da njegova zarada od 35 miliona njihovih novca zarade kad je prodao to zemljište je samo radi toga što je on, ja mislim da je dao pola miliona za njihovih novaca za Vakfe Džedid. Ovo svjetska osoba bi rekla da je ova zarada došla njihovom inteligencijom i tako dalje, jer su uspješni u biznisu, ali osoba koja voli Allaha i koja je predana uzvišenom Allahu, pravi vjernik, će uvijek da kaže da je ovo bio blagoslov uzvišenog Allaha. Masun Saib iz Indonezije piše: Ahmedi se preselio na otok Sulawesi zbog svog posla. Na početku je imao toliko poteškoća da nije imao ni mjesta gdje da živi. I on je boravio u misionarskoj kući. Poslije je započeo biznis da prodaje ribu. On se trudio i iako nije zarađivao puno, on je redovno davao za svoj čendu i za bilo šta što je bilo potrebno u džematu. Poslije nekoliko vremena njegovo stanje se poboljšalo. Trenutno on najviše daje u njegovom mjestu za Vakfe Džedid i također on je musi. Prema njemu sve ovi blagoslovi su radi njegovog financijskog žrtvovanja. Abdurrahman Sahib iz Gambije, on kaže, imao je dosta poteškoća da plaća za školu za svoju djecu. On kaže, ja sam kontaktirao svog misionara i on mi je savjetovao da udjelim nešto na Allahovom putu i da će Allah da se pobrine za ostalo. Onda je on donirao 250 dalasis za Vakfe Džedid. On kaže, samo 5 dana poslije zaposlio se i našao je posao koji je iznosio, zarada je bila 5000 dalaris. I tako ima dovoljno i da plaća za dječju školu i sve ostale potrebe. I sada on uvijek govori drugima u vezi ovoga kako ga je Allah blagoslovio. Ne samo da je ovo učvrstilo njegovu vjeru, ali također je povećalo njegovu imovinu. Misionar iz Nibasao, on piše, član koji se zvao Montero Kamara Saib. Oni su ga podsjetili u vezi njegovog obećanja koji je dao prije godinu dana za Vakfe Džedid. On je rekao, imam 4000 tih njihovih franaka i to je za moju hranu danas. Ovo je vrlo mali iznos i također oni imaju velike porodice da hrane. On je rekao da će pokušati da nešto nađe. Poslije nekoliko vremena on je donio te 4000 koje je ostavio za hranu i dao je za Vakfe Džedid. I uzajmio je pare da jede, od nekoga je uzajmio. On kaže, sljedeći dan njegova kćerka ga je poslala, ona živi u gradu. Ona je donijela 2 vreće riže, ulja i još nekih drugih artikala i također je donijela i nekog novca njemu.
On kaže ovo ga je uvjerilo da uzvišeni Allah ga je blagoslovio odmah sljedeći dan. Hazur kaže ovi su ljudi takvi da će da se žrtvuju i da ostanu gladni. Emir iz Francuske je napisao sljedeće. Jedan član koji je porijeklom Arap kaže da je slušao hudbu prošle godine gdje je Hazur govorio u vezi finansijskog žrtvovanja. On ima 46 godina i kaže da je to ostavilo veliki utisak na njega, ta hudba. On kaže ja sam prolazio kroz veliku finansijsku krizu kao nikad prije. Morao sam da uzmem neki kredit od banke i non stop su me i oni vršili pritisak da to plaćam. Također da će mi dati kaznu zato što ne vraćam taj dug. On kaže imali smo sastanak tih dana i neki mi je prijatelj Nazor dao 20 eura. Ja sam mislio da to mi može biti nekoliko dana. On kaže otišao sam na taj sastanak i financijski sekretar je govorio o članarini i udjeljivanju i ja sam dao tih 20 eura tom financijskom sekretaru. On kaže nekoliko dana poslije banka me je nazvala i kaže ja sam očekivao nove vijesti. On kaže oni su mi rekli da neki departman iz te banke je rekao da oni ne bi trebali da zatvore njegov račun i da mu daju kaznu, već da to 600 eura koje je dugovao da oni stave na njegov račun. On kaže to je mene toliko iznenadilo i onda poslije toga nekoliko dana poslije dobio sam veliki iznos novca od osiguranja sa njegovog prijašnjeg posla. Oni su mu to dugovali. On kaže ovo se sve desilo kada sam ja saslušao tu hudbu i udjelio toliko mali dio za vakfe džedid. On kaže ja sam se prije uvijek zapitkivao da li to stvarno može da se desi kad čujem tako te događaje ljudi da im se umnogostruči. Kako god, on kaže uzvišeni Allah mi je pokazao blagoslov kad dajemo na Allahovom putu. I čvrsto vjerujem da se ovo dešava. Misionar iz Haiti piše, Hazur kaže ovi događaji su širom svijeta, iz Afrike, iz Amerike, iz juga, sa istoka, iz raznih zemalja. Iako on kaže oni nisu jedno drugom povezani, ali su slični. Ovaj misionar piše da jedan novi Ahmed Ibrahim Sahib je donio neke dokumente i također u 13.000 te njihove lokalne valute. On je u stvari to izgubio dolazeći do misionara i vratio se istim putem, ali nije našao. On je onda rekao sebi ja ću zato što je dao obećanje da će 1000 te njihove valute da će on to dati za vakfe džedid iako mora da pozajmi taj novac. On kaže ja sam to posudio od nekoga i dao sam za vakfe džedid. Isti dan on kaže kad sam dao tu članarinu dobio sam poziv od neke osobe nepoznate. I on mi je rekao da on je našao te moje dokumente i da trebam da dođem. On kaže, otišao sam, našao sam ga i on je rekao, ja sam morao da pregledam tvoje te dokumente da bi našao tvoje informacije da te zovem. I rekao mi je, molim te, provjeri da su svi tvoji dokumenti i novac tu. On kaže, bio sam zahvalan dragom Allahu i zahvalio sam mu se jer svi dokumenti i pare su bili tu. Misionar iz Guinea-Conakry piše, prijatelj zajednice u tom mjestu dobio je savjet da udjeli za vakfe džedid i prvo nije htio, ali onda dao također neki iznos
I posle nekoliko vremena on ga je nazvao i rekao da Ahmedija zajednica je zaista u smislu sveta zajednica. Ja radim za vladu i nekoliko godina prije sam slomio nogu, bila je nesreća. I on kaže radi slabe medicine nisu mogli da mu fino tu nogu poprave. Rezultat toga jedna mi je noga veća od druge i ostao sam non stop u bolovima. Ali poslije nekoliko vremena rekao mi je doktor da moja noga može biti popravljena sa operacijom, ali mora da sačuva pare za to. On kaže ja sam sačuvao neke pare da bi platio za tu operaciju. Ali kad me je misionar savjetovao da udjelim za Vakfe Džedid, ja sam razmišljao da to radim i da sačuvam za tu operaciju. On kaže kako god, Allah je stavio moje srce da ja trebam da dam sve te pare na Allahovom putu. On kaže, ni 2 dana nisu prošla po toga, ja sam dobio pismo od svog posla gdje kaže da će vlada da plati za taj tretman, za operaciju i to gdje god on bude to radio. I on kaže ovo se samo desilo radi blagoslova da dajemo na Allahovom putu i u obliku sadake. I ovo je kako uzvišeni Allah se ponaša prema onima koji stave svoju vjeru u njega. I ovo ovako uveća i popravi njihovu vjeru, ali također im pokaže istinitost obećanog Mesija alejhi selam. Vakfe Džedid sekretar iz Kadijana piše da jedan gospodin je obećao neki iznos i kad ga je on posjetio da treba da plati, on je možda imao 30% od toga i on kaže da je bio previše zabrinut, ali odmah dao sve to što je imao. Skoro pa odmah neki je novac legao na njegov račun i koji je iznosio isto što je on trebao da plati to svoje obećanje za Vakfe Džedid, što je on odmah to uradio. On kaže njegova praksa je bila da uvijek šta obeća ne čeka do kraja godine da plati, to je plaća redovno, ali ove godine imao je nekih problema finansijskih i zdravstvenih, tako da nije mogao. Ali uzvišeni Allah mu je pomogao i on kaže ovo je jednostavno povećalo moju vjeru u uzvišenog Allah. Abdul Mahmud Sahib iz Indije govori o jednom čovjeku koji je imao prodavnicu i dobro je poslovao. Svako jutro kad bi otvorio prodavnicu, stavio bi 100 rupija u jednu kutiju i to bi išlo za članarinu ili bilo kakve obećanja financijska koje je on obećao u džamatu. On kaže jedan dan vrlo malo je posjetioca došlo kupaca u njegovu prodavnicu i vrlo malo je zaradio, ali on kaže sljedeći dan kad je došao uopšte nije ni pomislio bil ili ne bil stavio 100 rupija u tu kutiju, on je to uradio. On kaže umjesto 100 rupija taj dan on je stavio 300 i pomislio je zašto da ne stavi svoje, kako se kaže, vjerovanje u uzvišenog Allaha. Taj dan je došlo 8 kupaca, ali oni su došli naveliko da kupuju. On kaže bio je toliko zauzet da je rekao jednom kupcu da dođe sljedeći dan, da neće postići sve da ga usluži taj dan. I hvala uzvišenom Allahu, on je taj dan vidio veliku zaradu. I rekao je, kad je uzvišeni Allah zadovoljan s nekim, on dani nam toliko da ne možemo ni da postignemo, kao u njegovom slučaju, taj posao. Misionar iz Guinea-Bissau govori da Masmuta sahiba, koja je bolesna starija žena,
kad je ona dobila savjet treba da da za vakfe džedid, ona kaže ja sam sačuvala čitav iznos obećanja njenog za vakfe džedid, ali te večer je išla kod svog brata i to joj je ispalo. Ona kaže i dalje tražim taj novac i čim ga nađem ja ću da donesem. Ona je tražila i nije mogla i tako posudila je novac od njene kćerke. Ona kaže ja sam posle toga otišla opet da tražim taj njen novac i nisam ni nekoliko metara išla, našla sam tu njenu kesu koja je ispala na putu. I onda je ona svima govorila da je ovo blagoslov zato što je ona ispunila svoje obećanje za vakfe džedid. Ahmed Bilal Sahib, misionar iz Malija, piše: Ahmed Džala Sahib, on je novi Ahmedi, došao je u misionarsku kuću i rekao da redovno daje za sadaku i članarinu, ali zbog financijskih poteškoća nije u stanju tad. On kaže jednu noć je sanjao da hoda sa mnogo ljudi i na jednom širokom putu i taj se put da rastavio na mnogo manjih puteva i te putanje su postale vrlo teške da se putuje njima. Tad u snu se molio i on kaže nešto je došlo i prenijelo i preko tih malih putenja i onda su opet bili na tom širokom putu. I onda je u snu vidio neku pobožnu osobu i on mu je rekao da pomoć vam je ova došla samo radi što ste davali sadaku. On kaže poteškoće neka dođu, ali uzvišeni Allah dodijeli lahkoće svima onima, svakom Ahmedi koji udjeljuje na Allahovom putu. I on je tada dao koliko je mogao i rekao, obećao je sam sebi da nikada neće, da to zapostavi. Emir Sahib od Tanzanije piše: otišao sam u jedan region gdje je on i ja sam tu savjetovao ljude da povećaju davanje na Allahovom putu. Fatima Sahiba, koja zarađuje prodavajući voće i banane, ona je dala 2 dana svoje zarade za vakfe džedid i također je podstakla svoju porodicu da redovno daju za vakfe džedid. Također još jedna starica iz džemata je dobila je savjet jednostavno da treba da donacije. Sljedeće jutro u 8 izutra ona je došla u misionarsku kuću i dala je 5000 šilinga. Ovo su ljudi u vezi kojih je obećani Mesija alejhi selam rekao da osoba ostaje zaprepaštena načinom na koji se ovi ljudi žrtvuju. I ako im se da savjet da to rade, oni su odmah spremni da urade to. Emir Sahib iz Tanzanije dalje piše: u zadnjih nekoliko godina ekonomija u zemlji je vrlo teška, ali unatoč tome Ahmedi muslimani se žrtvuju sa velikom iskrenošću i željom za tim. Jedan čovjek iz tog regiona, on prodaje novine. On je dao koliko je mogao, ali rekao je buduće ja svaki dan kupim čašu čaja i ja to više neću raditi, to ću ostavljati za vakfe džedid. Možete da vidite, ova siromašna osoba znači odustaje od svog čaja dnevnog da bi on uložio i učinio i da da taj novac za sadaku. Ovo je istinski kako ćemo dobiti blizinu uzvišenog Allaha. Emir Sahib iz Tanzanije još piše da je jedan vrlo mlad član džemata. On inače uvijek isplati svoje obećanje za vakfe džedid prije nego što se godina završi, ali radi ekonomske krize ovaj put 15.000 nije imao. On je imao sasvim nešto malo novca, što nije bilo dovoljno da preživi do kraja mjeseca, ali
on je stavio svoju vjeru potpunu u uzvišenog Allaha i to je dodijelio. On kaže sljedeći dan s njegovog posla ljudi su ga nazvali i neke dugove koje je on imao, to je sve bilo isplaćeno i rekli su mu također da od početka nove godine on će dobiti veliku povišicu. Ovo je povećalo njegovo vjerovanje uzvišenog Allaha, jer 6 puta veću sumu novca je dobio nego što je dao. Misionar iz Burkina Faso piše, jedan član džemata tu, on kaže kako je počeo da redovno daje za članarinu i razne projekte u džematu. On je osjetio i vidi koliko njegova imovina, njegova stoka, usjevi, mnogi problemi koje je imao u životu, kako su polako se popravljali i problemi nestajali. On kaže samo prije mjesec dana njegova supruga se trebala da porodi i on nije imao dovoljno novca da plati bolnicu, ali uzvišeni Allah je neko to njemu dobio odnekli taj novac i njegova kćerka se rodila i također njegova supruga se oporavljala dobro. I on kaže, on je svjedok da je ovo samo zato što on djeljuje da mu je dragi Allah olakšao. Misionar iz Rusije piše, čovjek koji je iz Jermenije, on je poslije dugog proučavanja Ahmedijata prihvatio Ahmedijat. Kad je prihvatio Ahmedijat, također je formisan u vezi finansijskog žrtvovanja u džamatu i on je na mjesečnoj bazi davao za Vakfe Džedid i Tahrike Džedid. On sa svojim poslom putuje širom svoje Rusije, također izvan Rusije, ali je bio regularan u plaćanju. On znači mora da putuje rad svog posla, on nije bogata osoba i u vezi posla je morao da otputuje u Jermeniju i još neku zemlju u januaru ove godine, ali bio je zadovoljan zato što nije imao dovoljno novca da snese te troškove. On se molio puno da to sve bude u redu i 30. decembra kompanija je stavilo novac na njegov račun. On je to očekivao tek na svom računu u februaru sljedeće godine. On kaže još neki drugi ljudi su čekali da dobiju ovaj novac, ali tek u februaru. I on je bio jedini od tih svih ljudi koji je dobio novac u decembru. On je ubijeđen da je ovo jedino radi toga što je on davao redovno svoju članarinu i čendu i udjeljivao. Jer u drugom smislu je nezamislivo da od toliko ljudi on je jedini koji je dobio to 30. decembra. On dalje piše da jedino Ahmedi može da dobije ovako pažnju od uzvišenog Allaha. Misionar iz Ivory Coasta piše, on kaže 2014. mali džemat se započeo u jednom malom selu, oko 20 članova bilo. U tom selu je bio jedan član koji je iz Burkina Faso i on je bio vrlo aktivan, ali je odselio u Burkina Faso i bili su zabrinuti da ovi ljudi neće nastaviti da budu aktivni i da slijede vjeru. I onda su oni razgovarali sa jednim članom iz tog sela i pozvali su ga isto na jedan godišnji skup. On kaže kad je došao, donio je oko 10.000 te njihove valute. Ovaj čovjek se bavi stočarstvom ili na farmi živi. I misionar je bio iznenađen zašto je donio toliki iznos i pitao ga je. On kaže, ja od kako sam počeo da udjeljujem za članarinu i razne sadake, uzvišeni Allah me je toliko blagoslovio da moja farma uvijek ima najviše usjeva i životinja. On kaže, nedavno sam sanjao neku kao pobožnu osobu koji je imao, njegovo lice je sijalo i on je zvao ljude na pravi put.
On kaže, ovo je bio obećani Mesija Isa koji je zvao ljude i davao im uputu. On kaže, sva hvala pripada uzvišenom Allahu koji mi je dao dozvolu da se pridružim Ahmedija zajednici. I on kaže da on sad uvijek redovno daje čendu, to jeste članarinu. Inspektor za Vakfe Džedid iz Indije piše u vezi 12-godišnje djevojčice. On kaže, ona je uvijek bila redovna svake godine da daje Vakfe Džedid. Ona bi skupljala te pare u svoj novčanik. Ona je gluhonijema i kad bi god vidjela da ljudi daju za čendu, za članarinu ili sadaku, ona uvijek želi da to radi. Misionar iz Liberije piše, jedno večer sam otputao jedan džamat i poslije akšama i jacije namaza ja sam održao govor da trebaju da učestvuju u Vakfe Džedid. Kao što je njihova praksa, članovi su jedan po jedan počeli da dolaze i davali su za Vakfe Džedid i za svoju porodicu također. U to vrijeme dvojica malih dječaka, Sulejman i Abdullah, su otišli iz džamije. Posle kratkog vremena oba dvojica su se vratili i oba dvojica su imali 20 $. I dali su za Vakfe Džedid. Ovaj misionar piše, pošto inače roditelji daju za djecu, za njihov Vakfe Džedid i članarinu i sve, ja sam ih upitao odakle njima novac. Oni su odgovorili kad su saznali da je Halifatul Mesih naredio i da djeca učestvuju u ovome, oni su počeli da skupljaju tako da bi sami platili svoju. Ova djeca žive daleko i vjerovatno nikada nisu ni vidjeli halifu. Jedino uzvišeni Allah može da stavi ovakvu vezu i konekciju i ljubav prema hilafetu u njihova srca. Hazur kaže da je uzvišeni Allah poveća njihovu lojalnost i iskrenost. Onda da li oni bili stari, mladi, da li bili rođeni Ahmedi ili ovi koji su prešli na Ahmedijat, oni svi shvataju da postignu pravu ljubav uzvišenog Allaha, moraju da udjeljuju na njegovom putu. Za neke ljude uzvišeni Allah im pokaže ovaj put, kao što sam spomenuo. Prema hadisu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni ljudi koji se žrtvuju finansijski na Allahovom putu, za takve ljude trebamo da budemo zavisni ili ljubomorni. Hazur kaže, sada ću da govorim o žrtvovanjima, report u vezi prikupljenih donacija za Vakfe Džedid. I također ću naglasiti početak nove Vakfe Džedid godine. Uz blagoslov uzvišenog Allaha, 62. godina Vakfe Džedid se privela kraju 31. decembra i nova godina je započeta. U prošloj godini sakupljeno je 9,63 miliona pounda i to se povećalo za 500.000 ili pola miliona od prošle godine. Što se tiče cjelokupnog iznosa, Velika Britanija je prva, sljedeći je Pakistan, Njemačka, pa onda Amerika, Kanada, Indija, Australija, Indonezija i 2 džemata na Srednjem istoku. Emir Sahib iz Velike Britanije je obećao da će Velika Britanija povećati za Vakfe Džedid iznos za Vakfe Džedid ove godine i Hazur kaže on uspio je u tome.
Prvih 10 džemata koji su od prošle godine se dosta povećali u ovim prikupljanju ovih donacija. Indonezija je prva, Njemačka, pa onda Amerika. Ovo su 3 prva iz cijelog svijeta koji su se najviše povećali u ovim donacijama. Kanada, Velika Britanija, džemati u Srednjem istoku također su prilično se popravili u tome. Pakistan i Australija također. Indija je na 5. mjestu zato što su oni u svojoj lokalnoj valuti najviše povećali. Što se tiče Afrike, Gana je prva, Nigerija, onda Burkina Faso, Tanzanija, Benin, Gambija, Kenija, Mali, Sierra Leone i Kongo je 10. Hvala uzvišenom Allahu, više od 1,8 miliona članova je učestvovalo u Vakfe Džedidu, što se povećalo za 89.000 u prošle godine. Države koje su povećale broj ovih ljudi koji učestvuju, prvi je Kamerun, Senegal, onda Sierra Leone, Nigerija, Burkina Faso, Indonezija i drugi mati također. Što se tiče totalnog iznosa, 10 džamata iz Velike Britanije koje ću spomenuti su Islamabad, Old Road, Worcester Park, Birmingham South. Hazur je naveo sve ostatak ovih prvih 10 u Velikoj Britaniji. Onda je također naveo prema regionima u Velikoj Britaniji. Beitul Fatuh region je bio prvi, onda Masjid Fazl region, Midlands region, Islamabad region i Beitul Ihsan region. Onda je Hazur također naveo 10 džemata u Velikoj Britaniji. Prema nekom drugom reportu koji se gleda za Vakfe Džedid, onda je naveo džemate u Pakistanu, prvi 10, Lahore je prvi, Rabwa je druga, Karači je treći. Hazur kaže, valuta u Pakistanu je opala naglo, tako zbog toga oni nisu više na prvom mjestu. Da valuta nije opala i da je ista od prošle godine, oni bi opet bili na prvom mjestu. I ako pogledamo prema ovome, onda Velika Britanija nije previše se popravila. Distrikti u Pakistanu, prvi je Islamabad, Sialkot, Rawalpindi, Gujranwala, Multan, Umerkot, Hyderabad, Ghazi Khan, Birbukhas i Peshawar. Onda Hazur također naveo najbolje džemate tu koji su imali kolekciju za ovu godinu. Hazur kaže, iako prolaze kroz velike poteškoće u Pakistanu, raznih poteškoća tamo imaju, ali ti ljudi su stvarno se žrtvovali. 3 velika džamata koja prema reportu za djecu su sljedeća: Lahore je prvi, Karači je drugi, Rabwa je treća. Onda je Hazur naveo također distrikte prema ovim reportima. Poslije je Hazur naveo prvih 5 džamata u Njemačkoj. Hamburg je bio prvi, Frankfurt, Densaba, Groß-Karel, Wiesbaden. Hazur je onda naveo 10 džamata koji su lokalni džamata u Njemačkoj i također je naveo 5 regiona po tim mjestima. Ja ih neću prevoditi zato što je Hazur rekao da Njemci trebaju da prepoznaju ova imena
ovih džemata, jer njegov report je na urdu i on kaže da je siguran da ih ne izgovara kako treba. Onda je Hazur spomenuo džemate u Njemačkoj, prvi 10, Maryland, Silicon Valley, Los Angeles, Houston, centralna Virginia, Seattle, Detroit, južna Virginia, Chicago i sjeverna Virginia. Onda je Hazur naveo 10 džemata u Kanadi. One, Calgary, Salomira, Mississauga. Veliki džemati u Kanadi su sljedeći: Durham, Radford, Mountain West, Hamilton Mount, Istočna Ottawa, Zapadna Ottawa, Erie Drive, Winnipeg and Abbotsford. 5 džemata za djeca koja su donirala za Vakf Džedid su Vaughan, Calgary, Salomira, Zapadni Brampton. Onda je također još 5 džemata za dječju kolekciju Hazur naveo u Kanadi. Poslije je Hazur naveo provincije u Indiji. Također Hazur je naveo sve džemate koji su na prvih 10 mjesta u Indiji. Također dječja kolekcija. Poslije Indije Hazur je naveo prvih 10 džemata iz Australije. Također je naveo sve džemate koji su u kolekciji djece u Australiji. Hazur je poslije ovih džemata također spomenuo da u Australiji imaju veliki požari i da uzvišeni Allah im pomogne da se riješe njih i da svi ljudi tu prepoznaju svoga stvoritelja. Ali unatoč svemu Ahmedi koji žive tu, oni također udjeljuju u velikim iznosima. Hazur se zamolio i rekao da uzvišeni Allah blagoslovi imetak i porodice svih onih koji se žrtvuju širom svijeta. Kao što sam spomenuo ranije, ekonomsko stanje u Pakistanu se pogoršava. Rezultat toga njihova valuta je opala puno i zbog toga oni nisu na prvom mjestu više, ali unatoč svemu oni i dalje se žrtvuju i učestvuju u svim ovim projektima. Slično, politička situacija u Pakistanu je vrlo zabrinjavajuća i ovo pomaže toj ekonomskoj krizi. Plus u tom regionu situacija između Indije i Pakistana se pogoršava. Prema vijestima, lokalnim vijestima, ta situacija je vrlo loša. A i širom svijeta, Hazur kaže, možemo da vidimo kako širom svijeta ovi ljudi traže svoje uništenje, sopstveno uništenje. Srednji istok također prolazi kroz opet veliku krizu. Postoji mogućnost da se desi rat između Izraela, Irana i Amerike. Irana protiv Izraela i Amerike. Ne postoji ujedinjenje muslimanskih zemalja. Onda mi moramo da se skrušeno i non stop molimo da uzvišeni Allah sačuva ovaj svijet od katastrofe i da se čovječanstvo okrene prema uzvišenom Allahu. Da uzvišeni Allah obaspe svoje blagoslove i podari razumijevanje. Inače, kad nova godina dođe, mi čestitamo je jedni drugima, kako crni oblaci se skupljaju oko nas.
Tako da bi učinili ovu godinu blagoslovljenom, moramo se moliti uzvišenom Allahu. Da on zaustavi sve te velike sile koje samo žele da dokažu da je njihova vlada i njihova moć veća od druge. I koji vode svijet, ovu zemaljsku kuglu prema propasti. Radije im omogući uzvišeni Gospodar da se ponašaju sa pravdom i mirom prema svima. Da ove sile ne unište svijet samo radi njihovih ego i arogantnosti i radi svojih interesa. Da im uzvišeni Allah podari mudrost i da sve islamske zemlje nose zastavu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i neka šire Božje jedinstvo širom svijeta, tako što će da prepoznaju i da prihvate onoga koji je slijedio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to jeste obećanog Mesiju alejhi salama i mama Mahdije, umjesto što se protive njemu. Da nam uzvišeni Allah podari da ispunimo svoje dužnosti prema imamu vremena i njegovoj misiji i da mi nosimo tu zastavu jedinstva u cijelom svijetu i da mi dovedemo sve druge pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mi dajemo sve svoje snage, sve što imamo za ovo. Ako mi ne ispunimo ovo što sam naveo, onda da jednostavno samo čestitamo jedni drugima na novoj godini, to su samo prazne riječi i nemaju nikakve svrhe. Ovakve čestitke nemaju nikakvo značenje i onda ove nove načine na koji mi trebamo da čestitamo, to spušta na nas veliku odgovornost. Da li bila žena, čovjek, dijete, svi Ahmedi moraju da non stop razmišljaju o ovome. Mi moramo da damo sve od sebe da postignemo ove naše ciljeve. Kroz naše dove mi moramo da uspostavimo posebnu vezu sa svojim Gospodarom. I jedino tada ćemo da dobijemo blagoslove ove nove godine. Da nam uzvišeni pomogne da ovo postignemo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر